Poštovani gledalci, želim vam dobroveče i dobrodošlicu na kanal televizije Infopuls. Vreme je za dnevnik. Danas je održana peta sednica gradskog veća na kojoj je razmatrano 9 tačaka. Većnici su usvojili predlog pravilnika o kriterijumima i postupku dodele sredstava iz budžeta grada Vranja za realizovanje programa i projekata udruženja u oblasti društvenog i humanitarnog rada i predlog pravilnika o radu komisije za dodelu sredstava udruženjima u oblasti društvenog i humanitarnog rada, što je bila i glavna tačka dnevnog reda. Izjavila je portparol gradskog veća Zorica Jović. Na sednici je razmatran predlog rešenja o obrazovanju Saveta za upravljanje migracijama i trajna rešenja za izbegla i privremeno raseljena lica, kao i sve prisutniji problem gmizavaca, tačnije zmija. Na osnovu predloga Sekretarijata za inspekcijske poslove i zaštitu životne sredine obezbedit će se 50.000 dinara radi hvatanja i dislociranja zmija na teritoriji grada Vranja. Da se koriste tekuće budžetske rezerve za sufinansiranje projekta regata Tužna Morava. Start ovog projekta, odnosno start regate, bi bio od Bujanovca do Varvarina, znači tok reke Južne Morave, i ovaj projekat bi se realizovao u periodu od 17.7. do 26.7. a u suštini cilj ovog projekta je skrining obale i vodotoka Južne Morave u najsuvljim periodu. Na dopuni dnevnog reda razmatran je konkurs Ministarstva finansije za realizaciju projekta nabavke putničkog lifta i specijalnog vozila za osobe sa invaliditetom. Vrednost projekta je 66.000 evra, a grad bi uzeo učešće sa 10% od vrednosti projekta. Ukoliko grad bude izabran na konkursu, lift će biti postavljen u centralnom delu Doma zdravlja i bit će povezan sa svim spratovima, što će znatno olakšati pristup građana i pacijenata, dodala je portparol gradskog veća Zorica Jović. Radnici preduzeća za puteve Trace intenzivno pripremaju prilazne saobraćajnice za asfaltiranje koje vode ka industrijskoj zoni. Prema rečima člana gradskog veća za komunalnu delatnost, infrastrukturu i urbanizam Marijana Stankovića, dužina prilaznih puteva, kao i jednog koji vodi prema Sudercu, je više od 500 metara. Gradonačelnik je održao sastanak sa predstavnicima preduzeća za puteve Tracy, postignut je dogovor da se ubrzaju radovi na uređenju prilaznih puteva, jer nam je to bitno i zbog samih građana koji ovde žive, ali i investitora koji već posluju, kao i onih koji planiraju da otvore pogone. U planu je da uskoro bude obavljeno i krpljenje udarnih rupa u Kosovskoj ulici, rekao je član gradskog veća Marijan Stanković. U industrijskoj zoni u Bunuševcu građevinske mašine uveliko nivelišu zemljište gde će biti izgrađena fabrika Ditra Italija. Gradilište je obišao član gradskog veća za komunalnu delatnost, infrastrukturu i urbanizam Marijan Stanković, gde je razgovarao sa rukovodstvom projekta Andreom Galom. Kako je rečeno, radovi se odvijaju predviđenom dinamikom i prema planu u prvoj fazi biće završen objekat površine 5000 kvadratnih metara, i to do kraja godine. U drugoj pod krovom će se naći još 10.000 kvadrata. Vrednost investicije, koja treba da bude završena do kraja 2018. godine, je 8,5 miliona evra, a bit će uposleno 411 radnika. Po rečima rukovodioca projekta Andreja Gala, lokalna samouprava pruža svu neophodnu podršku investitoru, o čemu su vođeni razgovori sa gradonačelnikom Vranja doktorom Slobodanom Milenkovićem, a prilikom nedavnog susreta. Očekuje se da poslednji kolektivni centar za izbjeglice na području grada Vranja bude zatvoren do kraja jula, do kada bi trebalo da 9 porodice koje su u njemu smeštene dobiju stanove u zgradi za socijalno zbrinjavanje, izjavila je danas poverenik u gradskoj upravi za izbjegle i privremeno raseljene Zorica Perić. Ona je za agenciju Beta izjavila da će time biti zatvoren poslednji kolektivni centar Rasadnik u Vranjskoj banji. Kroz Vranje je proteklih godina prošlo više od 2000 izbeglih i raseljenih lica koje su bila smeštena u nekoliko kolektivnih centara. Izbeglici i raseljena lica na prostoru grada Vranja do sada su zbrinuto u 4 zgrade za socijalno stanovanje od po 20 stanova, kao i u jednoj zgradi od 20 stanova u kojoj izbeglice koje su u njoj smeštene imaju pravo otkupa stana, kazala je Zorica Perić. Prema njenim rečima, Republički komesarijat za izbeglice i migrante je u prethodnim godinama zajedno sa lokalnom samoupravom na gradskom zemljištu, a uz pomoć donatora, podigao i 6 montažnih kuća za porodice izbeglih i raseljenih.
dok su za dve takve porodice montažne kuće podignute na placevima koje su obezbedile izbeglice. Izbegli i raseljeni koji su na prostoru grada Vranja bili smešteni u 8 kolektivnih centara, napuštali su zajednički smeštaj i kroz projekte za otkup seoskih domaćinstava. Zbog radova na elektroenergetskim objektima, u četvrtak 14. jula će bez napajanja električnom energijom ostati sela Mečkovac i Klašnice, i to u periodu od 8 do 17 časova. Bajaga i instruktori će nastupiti na ovogodišnjem Overload festivalu koji će se na sportskom centru Kunjak u Vladičnom Hanu održati 29. i 30. jula, potvrdili su organizatori. Pored ovog spektakularnog koncerta koji je najavljen, očekuje se niz drugih programskih sadržaja. Očekuje se da i ove godine ovaj festival okupi veliki broj ljubitelja muzike, druženja bajkera i fanove festivalskih okupljanja. Anđela Ristić, odbojkašica odbojkaškog kluba Panda iz Vranja, pozvana je na pripreme pionirske reprezentacije Srbije koje se od 11. do 21. jula održavaju u Bečeju. Kako navode iz kluba, ovakav poziv predstavlja veliko priznanje i podstrek da se nastavi sa radom na još višem nivou u oba ženska odbojkaška kluba Panda i Vranje. U Pandi ocenjuju da je poziv Ristićeve u reprezentaciju veliki uspeh za trenere koji rade sa mlađim kategorijama i za grad Vranje, jer se nadaju da kontinuiranim radom u budućnosti bude više ovakvih perspektivnih odbojkašica. Poštovani gledaoci, bilo je to sve što smo vam pripremili u okviru večerašnjeg dnevnika. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.